Sjedinjene države osudile su odluku ruskih vlasti da zatvore predstavništvo nemačkog Deutsche Wellea u Moskvi. Reagovala je ruska ambasada u Vašingtonu ističući da je to primjer dvostrukih aršina. Portparol State Departmenta Ned Price napisao je na Twitteru da su Sjedinjene države solidarne sa Nemačkom i TV kanalom. Price nije ni na koji način komentarisao odluku vlasti u Berlinu da obustave emitovanje programa Russia Today u Nemačkoj. Gde su bile visoke američke demokratske vrednosti kada je Berlin zabranio satelitski i svaki drugi program kanala Russia Today, upitali su u ruskoj diplomatskoj misiji. U okviru recipročnih mera objavljenih 2. februara kao odgovor na neprijateljske korake Nemačke da zabrani satelitsko i drugo emitovanje televizijskog kanala na nemačkom jeziku Russia Today, Moskva je zatvorila dopisništvo nemačke radiotelevizijske kompanije Deutsche Welle u Ruskoj Federaciji. Nedavno se tim povodom oglasila i portparolka Ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova, koja je odreagovala na izjavu portparolke Ministarstva spoljnih poslova Nemačke Andreje Zase, koja tvrdi da se slučajevi sa Russia Today i Deutsche Welle nikako ne mogu porediti. Prema njenim rečima, emitovanje ruskog kanala zabranio je nezavisni nemački organ za nadzor medija, te nemačka vlada s tim nema veze. Također je dodala da Russia Today nije imao licencu, dok je Deutsche Welle radio sa licencom i legalno. Zaharova je pitala da li se u Berlinu prave ili stvarno ne razumeju. Hajde da ponovimo, kanal Russia Today je licenciran u Srbiji. Prema Evropskoj konvenciji o prekograničnoj televiziji, emitovanje programa Russia Today je moguće na teritoriji 33 evropske zemlje, uključujući i Nemačku, napisala je Zaharova na Telegramu. Podsjetila je da je Russia Today emitovao program iz Moskve, a ne iz Berlina. Izvor Sputnik.